Nakon skoro dva sata rada na dnevni red Skupštine opštine Podgorica došao je izvještaj o radu gradonačelnika za 2010. u kojem je prije svega govorio o realizovanim projektima. Sredstva kapitalnog budžeta usmjerena su prevashodno na ranije započete strateške investicije. Činjenica je da određeni projekti koje sam najavio u svom izbornom programu 2006. godine nisu svi realizovani. Tražio sam da nađem u materijalu što je obećano, a što nije završeno. I nisam mogao nikako da nađem. Izvještaj je dobar, ali je promašena tema. Zbog čega nećemo se useliti u novu zgradu parlamenta ni u 2011. godini. Dok su odbornici postavljali pitanja za predsjednika Skupštine i sekretarku, stiglo je osvježenje. Odbornik Mitar Vuković iskoristio je privilegiju koju je imala sekretarka Slavka Maraš i okrijepio se prije nego što je počeo da kritikuje DPS i predsjedavajućeg. Ne postoji ni jedan glavni grad, ne glavni grad, no bilo koji grad u Evropi, a da za godinu dana ne može izabrati sekretara Skupštine. Nakon toga na red su došli odgovori gradonačelnika. Što se tiče završetka zgrade parlamenta, vi znate da smo za ovu godinu predvidjeli 1 000 000 eura i mislim da ćemo mi te još radove unutra, uslovno rečeno grublje radove, moći završiti za toliko sredstava. Ali ćemo se potruditi da eventualno i ovdje u parlamentu donesemo neke odluke i da pokušamo da uselimo zgradu do kraja kalendarske godine. No, gradonačelnik je previše pričao, smatrali su članovi SDP-a. Gospodine gradonačelnik, da. Dakle, pola sata. Dobro. Vrijeme koje je predviđeno za konačnu diskusiju, završnu diskusiju, da potpuno može biti zadovoljeno ukoliko se ima jasni koncept odgovora i diskusije, a ne ako se diskutuje diskusijom koja vrijeđa inteligenciju prosječno obrazovanog čovjeka. To pak nije uticalo na usvajanje izvještaja. 32 odbornika koalicije oko DPS-a i SDP-a su bili za, 13 opozicionara protiv. Skupština i sutra nastavlja rad, dok će 17. maja na dnevni red doći inicijativa za smjenu predsjednika Skupštine opštine Raška Konjevića i gradonačelnika Miomira Mugoše.